Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorima južnoameričkih zemalja sa kojima je razgovarao o rezoluciji Međunarodni dan sećanja i obeležavanja genocida u Srebrenici i posljedicama njenog eventualnog usvajanja po stabilnost u regionu, ali i po globalni poredak. Predsjednik je dodao da je sa ambasadorima koje je ugostio na doručku razgovarao i o novom zamahu u odnosima Srbije sa južnoameričkim zemljama, velikom neiskorišćenom potencijalu za jačanje ekonomske i svake druge saradnje, kao i o jačanju strateškog partnerstva u međunarodnim forumima. Predsjednik Kine Xi Jinping boravit će u utorak 7. i sredu 8. maja u zvaničnoj posjeti Srbiji, a ugostit će ga predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Xi je posljednji put boravio u Srbiji 2016. što je bila prva posjeta predsjednika Kine Srbiji nakon 32 godine. Vučić se sa Xijem sastao u oktobru prošle godine u Pekingu tokom trećeg foruma Pojas i put, kada je potpisan sporazum o slobodnoj trgovini Srbije i Kine. Ministar odbrane Miloš Vučević sastao se danas u Beogradu sa poslanicom Bundestaga Savezne Republike Nemačke Patricijom Lips i tom prilikom naglasio da punopravno članstvo u Evropskoj uniji ostaje kurs spoljne politike i strateško opredeljenje Srbije. Vučić je poželeo dobrodošlicu u nemačkoj delegaciji i istakao značaj ovakvih i sličnih susreta. U subotu 27. aprila u 22:40 opštinskoj izbornoj komisiji koalicija Aleksandar Vučić Pazova sutra, koju čine Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Socijaldemokratska partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Srpska radikalna stranka, Pokret socijalista i Srpska stranka Zavetnici, podnela je izbornu listu Aleksandar Vučić Pazova sutra za izbore za odbornike opštine Stara Pazova, raspisane za 2. jun. Prethodno su na tri mesta u Staropazovačkoj opštini, u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i u naselju Banovci Dunav, prikupljeni potpisi. Članstvo i simpatizeri su se okupili u velikom broju i za kratko vreme prikupljeno je 788 potpisa. Prilikom predaje potpisa, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo odzivom članstva i ponos što su prepoznali rezultate koje je aktuelna vlast ostvarila u razvoju opštine. Također pohvalio je to što su se oko aktuelne koalicije okupile iskrene patriotske snage. Prema zakonu o lokalnim izborima, opštinska izborna komisija proglašava izbornu listu najkasnije u roku od 48 časova od prijema izborne liste i potrebne dokumentacije. Više desetina motociklista, mopedista i kvadista prisustvovalo je ispred tržnog centra BIG u Novoj Pazovi, skupu koji je posvećen bezbednom učešću u saobraćaju. Okupljenima je prikazan edukativni film o bezbednoj vožnji, a pripadnici saobraćajne policije su održali kratku prezentaciju o važnosti korišćenja zaštitne opreme. Najuspešnijima su od strane Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova dodeljene kacige za moped. Skup je završen druženjem i defileom kroz Novu Pazovu. Organizatori skupa su bili Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u saradnji sa lokalnom samoupravom, policijskom stanicom Stara Pazova i tržnim centrom BIG. Svečanim defileom ulicama Novih Banovaca započela je još jedna lepa i vesela manifestacija Vojvođanska tradicija. Preko 100 učesnika iz 6 društava iz raznih krajeva Vojvodine sa ponosom su pokazali svoje bogato nasleđe i autentične elemente tradicije. Centralni deo događaja odvijao se u Domu kulture, gde je publika imala priliku da uživa u koncertu. Čitavu deceniju udruženje Živimo zajedno Oaza Golubinci proslavlja Dan planete Zemlje. To je dan kada se u ovom sremskom mestu okupe udruženje za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju iz različitih krajeva Srbije i ispune ga pozitivnom energijom, zabavom i akcijama usmerenim ka očuvanju prirode.
Pored muzičko-zabavnog programa, korisnici, ali i mnogobrojna udruženja, takmičili su se u šahu, pikadu, košarci. Reciklirali su, sadili cveće, spremali kotlić, organizovali kreativne radionice, a pre svega se družili, upoznavali i proveli lep i sunčan subotnji dan. Također, na Dan planete, udruženje Živimo zajedno odlučilo je da golubinačku oazu oplemeni i sa teleskopom, te tako na ovom mestu napravi jednu malu astronomsku stanicu. Realizaciju programa podržao je Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Rukometašice mladosti iz Nove Pazove savladale su u trećem kolu play-outa favorizovanu gostujuću ekipu Naise iz Niša rezultatom 29-28 i tako sačuvale sigurnu treću poziciju na tabeli play-out takmičenja. Za najbolju igračicu utakmice proglašena je Đurđina Vučetić iz redova novopazovačke ekipe. Najefikasnija u ekipi mladosti bila je Tina Paunić sa 7 pogodaka, dok su Nikoleta Lazarević i Nikolina Ćurčin bile precizne po 6 puta. Nakon kompletiranog trećeg kola play-outa, novopazovački tim deli samo jedan bod kako bi sačuvali treće mesto i prvoligaški status. Naredno kolo igra se već u četvrtak 2. maja kada mladost gostuje ekipi Bekamenta u Aranđelovcu od 19 časova. U 25. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je na gostovanju u Rumi pobedilo 1. maj rezultatom 0-3. Omladinac je u nedelju u Novim Banovcima izgubio od borca iz Šajkaša sa 1-2, dok je Podunavac na gostovanju u Pančevu poražen od Dinama 1945 sa 1-0. Omladinac je 8. a Podunavac 10. Jedinstvo 12. na tabeli. U 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je u Novoj Pazovi pobedio Novosadski Indeks sa 5-1. Dunav je izgubio u Beočinu od Cementa sa 1-0, a Jadran je na gostovanju u Rumenki igrao nerešeno sa Jedinstvom 1-1. Radnički je 8., Dunav 9., a Jadran 10. na tabeli. U 24. kolu Sremske lige Sremac je u Bojki pobedio ekipu Krušedola sa 5-2 i trenutno je 11. na tabeli. Sutra sunčano i toplo, u Staroj Pazovi i okolini najviša dnevna temperatura oko 25 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.